Predsjednik Skupštine grada Banja Luka Ljubo Ninković zakazao je za sutra vanrednu sjednicu kako bi se raspravljalo o imenovanju direktora Doma zdravlja Banja Luka i funkcionisanju preduzeća Depot. Gradonačelnik Draško Stanivuković pozvao je rukovodstvo Skupštine grada da otkaže sutrašnju sjednicu. Nacionalni praznik treba da bude iznad svake politike. Sjednica može da se održi i u subotu ili nedjelju. Mogla je i juče ili danas, ali na nacionalni praznik prihvatljivo je samo održavanje svečane sjednice posvećene Danu srpskog jedinstva, istakao je Stanivuković. Vanrednu sjednicu sam zakazao iz dva razloga. Prvo, zbog Doma zdravlja. Ovdje se ne radi samo o izboru direktorice Doma zdravlja. Ovdje se radi o sljedećem, da 1000 zdravstvenih radnika koliko ima Dom zdravlja ne ostane obezglavljen. I ovdje nije u pitanju direktorica Doma zdravlja, nego primarna zaštita građana Banja Luke. Ja neću da budem odgovoran uopšte kao neko ko nije stavio tačku dnevnog reda na zasjedanje i da to preduzeće sutra zbog nepotpisivanja ili nemogućnosti imenovanja novog direktora ili direktorice ostane obezglavljen i dođemo u neku vrstu ozbiljnog problema za zdravstvenu zaštitu građana Banja Luke. Ja taj teret neću da nosim na sebi i zbog toga sam sazvao vanrednu sjednicu i tražio da raspravljam o tome. Ni u pitanju uopšte Nevena Todorović ili bilo koji drugi od kandidata, ovdje u pitanju primarna zaštita građana Banja Luke. Drugo, Depot. Evo, imamo situaciju da ljudi se već žale određeni vremenski period, prije svega mislim na nekoliko zadnjih mjeseci, da su u ozbiljnom problemu jer kaseta koja je trenutno u kojoj se trenutno odlaže otpad, ima ozbiljnih problema sa kapacitetom. Zbog dana koji dolazi sutra, on je dan našeg nacionalnog jedinstva, naše nacionalne zastave i slobode, dakle nacionalni praznik. Mogu sa punim pravom reći da kao gradonačelnik smatram i pozivam naravno rukovodstvo Skupštine i Skupštine grada da sutra nije ništa prikladno osim neke svečane sjednice Skupštine grada da bude na taj datum. Mi kao rukovodstvo grada, moji saradnici, dosta odbornika širom Republike Srbije i Republike Srpske pozvano na mnoge važne gradove, događaje i manifestacije koje se sutra obilježavaju, a Banja Luka je svoje obilježavanje počela juče. Smatramo da svaka tačka dnevnog reda koja je predložena nije neophodna da bude sutra, upravo zbog ovog praznika. Prema tome, da ne bi bilo šta politizovali, pogotovo ne na sutrašnji datum i da ne bi imali bilo kakva različita ili poprečna mišljenja po bilo kojoj temi, smatramo da sutra datum apsolutno nije prikladan, da je neprihvatljivo da bude sjednica sutra.